Hvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanu i neka je salavat i selam na časnog pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na sve one koji su živjeli i umirali sa din i imanom na usnama. Masu selam našim bosanskim šehidima uz dovu da nam Allah Đelešanu da njihovo društvo na sudnjem danu, primi njihov šehadet i sve nas zajedno sastavi među onima koji su zadovoljni njime kao gospodarom, a on njima kao svojim robovima. Uzvišeni Allah Đelešanu u svojoj knjizi kaže: oni koji vjeruju i čine dobra djela i molitvu obavljaju i zekijat daju, čeka nagrada kod gospodara njihova i ničega se oni neće bojati i ni za čim neće tugovati. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom mubarek hadisi šerifu kaže: zaštitite svoj imetak davanjem zekijata. Čestitaj poštovana braćo. Institucionalno prikupljanje zekijata u Bejtul Mal uspostavljeno je kuranskim imperativom, a praktična primjena započela je u vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i nastavljena u vrijeme njegovih hulefaj rašidina. Islamska zajednica u periodu nakon Drugog svjetskog rata našla se u teškoj situaciji. Pustošenja i razaranja uništila su oko 1700 vjerskih objekata, a preko 350 vjerskih službenika je izgubilo živote uslijed ubistava ili bolesti u toku rata. Postratna nacionalizacija i eksproprijacija doveli su zajednicu u teško materijalno stanje. Uz teške napore nekako se održavao vjerski život, a jedan od najvećih problema je bio zatvaranje skoro svih medresa koje su obezbjeđivale adekvatan imamski kadar. Rukovodstvo islamske zajednice tražilo je načine da obnovi objekte, angažuje imame i obezbijedi minimalni materijalni osnov za život, što je činilo se posebno važnim bilo je oživjeti rad naših odgojno-obrazovnih ustanova. Iako Gazi usred Begova medresa nije bila zatvorena, njen rad je bio doveden u pitanje zbog teške materijalne situacije. Takvo stanje zahtijevalo je niz aktivnosti koje su provodili svi organi islamske zajednice s ciljem da se stanje popravi. Kao jedan od prioriteta biće stavljena pomoć u obezbjeđivanju uslova za rad Gazi usred Begove medrese. U toku 1969. godine, a nakon niza pripremnih radnji, objavljen je raspis Islamske vjerske zajednice u SFRJ Sarajevo o prikupljanju zekijata i sadekatul fitra u fond Gazi usred Begove medrese i tumačenje šerijatskog propisa. Ovim raspisom započeo je proces reuspostave i aktualizacije instituta organizovanog prikupljanja zekijata i sadekatul fitra na jedno mjesto u fond Gazi usred Begove medrese. Ovaj fond će 1990. godine biti imenovan kao fond Bejtul Mal, u koji će se prikupljati sredstva od zekijata, sadekatul fitra i kurbanskih kožica. Cijenjena braćo i vrijedni davaoci zekijata i sadekatul fitra, u skladu sa kuranskom naredbom upućenoj ulul emr zajednici muslimana huz min emvalihim sadekaten tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, uzmi od dobara njihovih zekijata da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš i pomoli se za njih. Molitva tvoja će ih zaista smiriti, a Allah sve čuje i sve zna. Kao i praksi našeg poslanika, da kada bi neko dao zekijat, poslanik alejhi selam bi mu proučio dovu: neka ti Allah da bereket i u onome što si dao i u onome što si ostavio svojoj porodici. Koristim priliku da vam se zahvalim i učinim hajr dovu na tragu sunneta Allahovog poslanika u ime Rijaseta islamske zajednice i Reisul Uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, što svojim prilozima i davanjem i izdvajanjem zekijata i sadekatul fitra pomažete i snažite ekonomski naš Bejtul Mal. Naš Bejtul Mal omogućava nam da školujemo svoju ulemu, da oškolujemo onu ulemu koja će razumijevati tumačenje vjere na način kako će naši uslovi i naše podneblje najbolje moći da to primjenjuju. Također,
Naš Bejtul Mal je garant naše ekonomske sigurnosti, stabilnosti i slobode zajednice, da govorimo o vjeri na onako kako smo naučili, bez da čekamo pomoć bilo koga sa strane. Stoga što pomažete, snažite i jačate taj Bejtul Mal, koristim priliku da vam se zahvalim i učinim vam dovu, da vam Allah uberičeti i svakim dobrom uveća imetak i ono što ste dali i ono što je ostalo u vašim porodicama. Kao što koristim priliku i da vam se zahvalim, čestitaj poštovana braćo, i učinim vam hajr dovu. U ime naših 52 medžlisa i 145 džemata koji održavaju vjerski život na području cijele naše domovine, zahvaljujući vašem zekijatu i sadekatul fitru, uplaćenom u fond Bejtul Mal. U ime naših 8 medresa i oko 2800 učenika, koji zahvaljujući podršci Bejtul Mala plaćaju polovinu redovnih troškova u internatima naših medresa. U ime 4 fakulteta i njihovih 1500 studenata, čije se školovanje podržava pomoću ovog fonda. Činim vam dovu u ime naša 2 studentska centra, koji udomljavaju oko 400 studenata različitih fakulteta i pomažu im u sticanju znanja. Koristim priliku da vam se zahvalim i učinim hajr dovu u ime naših 500 učenika i studenata koji su stipendisti fonda Bejtul Mal. Koristim priliku i činim vam hajr dovu u ime 21 predškolske ustanove ili obdaništa koji su pod krovom islamske zajednice i koji unose radost u život oko 2000 naših mališana. Činim vam dovu u ime desetina hiljada siromašnih i nemoćnih na čija vrata pokucamo u toku godine, unoseći radost vjere i suosjećanje sa njihovim problemima. U ime naših 629 do sada promoviranih hafiza, oko 40 u toku jedne godine, kojima zajednica pruža udoban boravak hrane i komisije za polaganje hifza časnog. U ime 300 udruženja koje se na godišnjem nivou bave humanitarnim radom i socijalnom brigom, čiji rad i aktivnosti pomažu sredstva Bejtul Mala. Koristim priliku da vam se zahvalim i učinim hajr dovu u ime naše braće u Siriji, Turskoj i Palestini, s kojima pokazujemo bratsku empatiju u njihovim problemima i teškim iskušenjima. Čestita braćo, samo da vam napomenem da je islamska zajednica u proteklom Ramazanu prije Sergija izdvojila 1.200.000 za pomoć narodu Palestine, a od Sergije za Siriju, koju smo skupljali prije 2 godine, u toku ove godine, u stvari tekuće, je izgrađeno 40 kuća za jetime u blizini Idliba, 2 škole i 1 džamija, koje nose nazive Bosanski Sokak, džamija Bosanskih šehida i trg Alije Izetbegovića. Naša braća, naša zajednica, mi kao muslimani, više smo izdvojili pomoći Turskoj nego kompletna Evropska unija, jer smo izdvojili oko 8 miliona, a Evropska unija je izdvojila oko 3,5 miliona eura. U ime 14.000 korisnika Gazi Husretbegove biblioteke, učenika i studenata, magistranata, doktoranata, istraživača, koji u njoj natkriljenim melekima tragaju putevima znanja. Zahvaljujemo se i činim hajr dovu u ime hiljada korisnika narodnih kuhinja koje djeluju pri Merhametu, Emausu i Crvenom križu, a koje redovno pomaže fond Bejtul Mal. Samo da napomenem da je na području ove godine zbog stradanja i poplava u Jablanici i Konjicu islamska zajednica u prvoj sedmici izdvojila blizu pola miliona da pokrene ili da pomogne Merhametu da pokrene javnu kuhinju, da obezbijedi tople obroke za ljude i da u prvoj tranši pomogne onima, govorimo sredstvima prije Sergije, onima koji su bili u iskušenju.
U ime hiljada korisnika narodnih kuhinja, ali u ime 1465 korisnika Centra za liječenje od ovisnosti, čiji se rad pomaže i podržava iz fonda Bejtul Mal. U ime korisnika imareta Gazi Husrevega, koji dobijaju dnevni obrok u ovom jedinom preživjelom, a nedavno obnovljenom imaretu Bosne i Hercegovine. U ime 85.000 polaznika mektepske nastave i 250.000 polaznika vjeronauke, čiji se rad odvija uz nesebičnu pomoć fonda Bejtul Mal. U ime 2.000 djece iz manjeg BH entiteta, koju obradujemo bajramskim paketićima i sa oko 4.000 besplatnih udžbenika u tom entitetu. U ime 11 savjetovališta za brak, koje snaže i jačaju porodicu i porodične vrijednosti. U ime 11.000 mladih, čiji se projekti i aktivnosti pomažu kroz mrežu mladih islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. U ime svih onih koji 24 sata putem medija islamske zajednice mogu slušati i gledati, te se poučavati o vrijednostima vjere našeg časnog dina islama preko medija islamske zajednice. U ime braće i poštovani vjernici, svi nabrojani i one koje nismo spomenuli, a koje dotakne plod vašeg ibadeta, dobro vašeg zekijata i sadekatul fitra, hvala vam i činimo dovu uzvišenom Gospodaru da vam ukabuli i uberičeti i ono što ste dali i ono što je ostalo u vašim domovima. Allah uzvišeni, osnaži ovu zajednicu, daj nam snage da se popravljamo i pomažemo u dobru, ujedini naša srca, a pomozi muslimanima u Palestini i drugim mjestima, a kazni one koji nasilje čine i nepravdu po zemlji siju. Uzvišeni Allahu, budi nam milostiv na ovom i na budućem svijetu. Česta i poštovana braćo, ja ću vas još samo pozvati da kada budem učio dovu, džumansku dovu, koja se uči u okviru džume namaza ili hutbe, da riječima amin propratite učenje dove u kojoj ćemo zamoliti uzvišenog Allaha dželešanu da spusti beričet na ovaj džemat i na njegove članove, kao i na našu užu i širu zajednicu. Ekulu kauli hada estagfirullaha li wa lakum wa li sairil mu'minin. Rekoh ovo, tražim oprost od Allaha za sebe, za vas i za sve muslimane svijeta.